Mi smo imali operativna saznanja da je došlo do ranjavanja Gorana Đurđevića u Španiji. On je ostao dužan tih 200 i nešto kilograma kokaina. On je prosto neko ko je osumnjičen za tu krađu. To prosto nije ostalo tajna u samom klanu. I naravno da je za to usledila osveta. Eksploziv je aktiviran putem sistema za daljinsko aktiviranje. Ono što je izdvaja jeste da je ona ubjedljivo najsmrtonosnija kriminalna organizacija na našim prostorima. Tačan broj kriminalnih organizacija koje djeluju u Crnoj Gori još uvijek nije utvrđen. Treba reći da je crnogorska policija prilično kasnila u prikupljanju podataka i prikupljanju dokaza oko ovih aktivnosti. Mamac basnoslovne zarade od trgovine narkoticima pokrenuo je prije 5 godina točak nasilja koji još nije zaustavljen. Eksplozivi, snajperi, hekleri u rukama plaćenih ubica sijali su smrt po Crnoj Gori, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Austriji, Njemačkoj, Grčkoj, Španiji. Kriminalni sukobi prelili su se i na porodice. Ubijani su sinovi, očevi, braća, prijatelji, članovi narkokartela. U 5-godišnjem ratu 2 crnogorska kriminalna klana, Škaljarskog i Kavačkog, vođenom širom Evrope, život je izgubilo skoro 50 ljudi. Neki su stradali slučajno samo zato što su se u pogrešnom trenutku našli na pogrešnom mjestu. Kako je sve počelo? Kojim putevima se švercuje kokain? Na koji način i gdje se regrutuju članovi ozloglašenih kriminalnih grupa? Šta su do sada utvrdili istražitelji? Kakvo je viđenje stručnjaka? Ali i onih koji su robijali zbog optužbe da su planirali likvidacije, gledat ćete u serijalu koji je nastao višemjesečnim prikupljanjem podataka o ratu Škaljarskog i Kavačkog klana. Dok se u Crnoj Gori smanjivao profit od šverca cigareta, povećavalo se rasturanje kokaina. Šverc bijelog praha za kratko vrijeme postao je veoma unosan posao. Početkom 2000-ih evropsko tržište droga doživljava ekspanziju kokaina. I kokain se sve više krijumčari iz Južne Amerike, znate da su Peru, Kolumbija i Bolivija jedine zemlje na svijetu gdje se proizvodi kokain, sa cijenom od nekih 1000 do 1500 dolara po kilogramu. Ako uzmemo recimo isporuku od 100 kg kokaina, zarada na toj isporuci je između 2 i 3 miliona. A znate da su kriminalni klanovi imali isporuke i po nekoliko tona. U posao su se uključili brojni kriminalci, tako da je država imala pune ruke posla. Tačan broj kriminalnih organizacija koje djeluju u Crnoj Gori još uvijek nije utvrđen i specijalno državno tužilaštvo djeluju u pracu njihovog otkrivanja i sprečavanja njihovog djelovanja na teritoriji Crne Gore i slobodno se može reći da u tom pravcu imamo zaista jedan značajan uspjeh koji se može mjeriti kako po broju optuženja, tako i po broju osuđujućih presuda koje su donesene u posljednjih 4, odnosno 5 godina. Pored toga, veoma značajan broj kriminalnih organizacija se bavi i krivičnim djelima pranja novca, koji su nerazdvojivi i koji se moraju sagledavati u pravcu u dijelu izvršenja krivičnih djela protiv života i tijela i trgovine drogom i krijumčarenjem cigareta, tako da taj broj značajno raste. To je bila jedna ogromna mogućnost za zaradu. Samo je bio problem kako transportovati tu drogu. Kriminalne grupe su se snalazile na razne načine. Slali su drogu kontejnerima skrivenu u drugoj nekoj legalnoj robi, otvarali su paravan firme preko kojih su navodno izvozile, uvozile razne vrste roba na području Europe. A osim jedan modus operandi koji je veoma značajan, a pogotovo je značajan za Crnu Goru, je bio korištenje mornara koji su bili angažovani na prekookeanskim plovilima. U Višem tužilaštvu u Podgorici potvrđeno nam je da su u Luci Bar 2014. 15. i 17. zaplijenjene pošiljke kokaina. Ukupna količina 3 pošiljke je 312 kg, a svi predmeti su i dalje u fazi izviđaja.
Procjenjuje se da se vrijednost zaplijenjene droge mjeri milionima, te da predstavlja samo manji dio pošiljki droge koje su pristizale u naše luke, a zašto do danas pravosnažno niko nije odgovarao. Šverceri nisu prezali ni od toga da zloupotrijebe državne, odnosno vojne resurse za svoje prljave poslove, pa je tako aprila 2019. zaplijenjeno 60 kg kokaina na crnogorskom vojnom brodu Jadran. Slučaj Jadran, gdje su kao članovi organizovane kriminalne grupe procesuirani i pripadnici crnogorske vojske, naveden je u izvještaju Evropske komisije. Problem sa trgovinom narkoticima i organizovanim kriminalnim grupama u tom poslu država međutim nije na vrijeme prepoznala niti mu se suprotstavila. Treba reći da je crnogorska policija prilično kasnila u prikupljanju podataka i prikupljanju dokaza oko ovih aktivnosti. A zašto? Iz više razloga. Prvo, do 2004. godine crnogorska policija nije imala zakonske mogućnosti za sprovođenje mjera tajnog nadzora. Te mjere su, da kažem, osnovni mehanizam za prikupljanje dokaza kad su u pitanju kriminalne aktivnosti, naročito organizovanog kriminala. One su uvedene zakonskim rješenjima 2004. godine, a za razliku od nas, kriminalne strukture su bile pokretljive, imali su neograničene resurse, velike količine novca i oni su radili svoj posao i razvijali kriminalne strukture, dok smo mi polako, da kažem, nekoliko koraka iza pokušavali da uhvatimo priključak. Oslobađanje Cetinjanina Gorana Radomana iz kubanskog zatvora krajem 2014. godine i njegov povratak u Valensiju bio je okidač za razdor tada jedinstvenog kotorskog kriminalnog klana koji je ozbiljno razgranao posao na više kontinenta. Zatvor u kom je izdržavao kaznu zbog izazivanja saobraćajne nesreće, Radoman je napustio navodno uz pomoć jakih srpskih veza i svijeta politike i biznisa. Vraćen je u Srbiju, iz koje odmah otišao u Valensiju, glavnu bazu za transport kokaina ka zemljama zapadne Europe. U stanu koje je po tvrdnjama iz bezbjednostnog sektora plaćao i iz zatvora, našao je 200 kg kokaina koji je kazano jezikom pozemlja, tu neko štekovo, odnosno sakrio. Radoman je drogu, kako se sumnja, uzeo, iako nije bila njegova, da bi naplatio korištenje svojih resursa za vrijeme koje je proveo iza rešetaka. Ono što policija ima podatke i što su i mediji objavljivali sve ovo vrijeme jeste da je došlo do... to je moment kad je taj Škaljarski klan i dalje jedinstven, zajedno rade, i onda nestaje tih 200 i nešto kilograma kokaina. Kako se ispostavilo, taj kokain je završio u Radomanovom stanu u Valensiji. Navodno, Vranjanac, koji je deo te ekipe i koji se i dovodi u vezu sa ovom zaplenom kokaina u Rumuniji 2019. godine, je bukvalno preneo tu spornu količinu u Radomanov stan. Radomanov prijatelj i kum Budvanin Goran Đuričković, koji je bio sa njim u Valensiji, ranjen je u tom gradu samo par dana nakon što je droga misteriozno nestala. 3 mjeseca kasnije u Valensiji je ranjen i Novljanin Vladimir Vučković, nekadašnje obezbjeđenje tamošnje diskoteke Kaza, u kojoj je ranije ubijen također radnik obezbjeđenja Jovan Kosić. Napadači su tada pogodili i 2 srpska državljanina koji su bili sa Vučkovićem. Mi smo imali operativno saznanje da je došlo do ranjavanja Gorana Đuričkovića u Španiji. Nakon njegovog dolaska u Crnu Goru pozvali smo ga na razgovor i prikupili obaveštenja od njega na te okolnosti. On nam je u razgovoru potvrdio da je bio u Španiji, da se desilo to zaista, s tim što je negirao da to ima ikakve veze sa nestankom tovara kokaina ili sa bilo kakvom drugom kriminalnom radnjom, da je njemu poznato. Tada mi je izjavio da je bio sa 2 druga u Valensiji, da je njihov osnov boravak u Valensiji bio posjeta fudbalskih košarkaških utakmica, mislim da je tada gostovala Crvena zvijezda.
u Valenciji. Ispričao nam je da je sa dva druga bio kroz grad, da su uzeli taksi, da su primijetili neka lica da ih prate i kasnije, kada su izašli iz taksi vozila, da su otvorili vatru na njih i da su u tom prilikom svi trojica povrijeđeni. Nakon toga su oni rekli da su davali izjavu u španskoj policiji. On je sumnjao da je razlog napada na njih taj što su bili uvijek podjeveni, imali su dosta novca i mislili su da, navodno, da hoće neko da ih opljačka i da ima otme novaca. Sve ovo odvijalo se hiljadama kilometara daleko od Balkana, gdje je glavna priča bilo suđenje pljevljaku Darku Šariću za šverc skoro 3 tone kokaina zaplijenjenog 2009. u blizini Montevidea. Početak 2015. godine je period kada je Darko Šarić u srpskim medijima i dalje najvažnija ličnost kada je u pitanju šverc kokaina. Praktično je to nekih ni manje od godinu dana kad nakon te čuvene Šarićeve predaje srpskoj policiji još uvek se u tom momentu najviše i pisalo o njegovim aktivnostima, o saradnicima, kako teče postupak koji se i dalje vodi pred specijalnim sudom u Beogradu. Mediji još u to vreme nisu pisali o Škaljarskom klanu, koji se upravo i pojavljuje u tom periodu kada je u Kotoru ubijen najvažniji Šarićev saradnik Dragan Dudić, zvani Fric. I prosto je taj prostor u kome likvidacijom Dudića ostaje praktično otvoren. To je taj moment u kome su iskoristili za svoje poslove ti momci koji kasnije postaju nosioci tog Škaljarskog klana. U oktobru 2014. godine muzički nastupi estradnih zvijezda u popularnoj kotorskoj diskoteci Maximus, koja je godinu i po prije toga bila u formalnom vlasništvu supruge pokojnog Dudića, prekidani su zbog dojava o bombi, za koje bi se nakon pretresa ispostavilo da su bile lažne. Policija je tada provjeravala sumnje da li dojave imaju veze sa incidentima koji su se u avgustu i septembru iste godine dešavali u Direkciji za uređenje i izgradnju Kotora, kada se oko preuzimanja popularnog lokala Moka na ulazu u Stari grad vodio pravi mali rat. Na terasi tog lokala 2010. ubijen je Dragan Dudić Fric. Tada se grupa muškaraca koja je navodno zastupala interese braće Šarić sukobila sa prijateljima braće Jovana i Igora Vukotića, navodnih šefova Škaljarskog klana. Jedan od muškaraca bliskih braći Šarić tada je ekipi Vukotića rekao: šta je, hoćete li i Maximus još da uzmete? Vukotićev prijatelj je uzvratio: polako, doći će i to na red. Duško Šarić kasnije je demantovao da ova zbivanja imaju veze sa njim i njegovim bratom. Kotorska kriminalna scena je izgledala bitno drugačije nego što izgleda sad. Mi smo naravno prikupljali operativne podatke u odnosu na sva lica za koja smo dobijali informacije da se bave krijumčarenjem kokaina, ali upravo ova specifičnost da imate na vašem području kriminalne strukture koje vidite da raspolažu ogromnim količinama novca, znate da je taj novac pribavljen krijumčarenjem kokaina, a sa druge strane mjesto izvršenja krivičnog djela je daleko od vaše teritorije i daleko od vašeg dometa. Tako da smo tu uglavnom prikupljali informacije u fragmentima šta se dešava na relaciji Južna Amerika-Evropa. Tada niko nije mogao slutiti da će nekad najbliži saradnici, članovi jedinstvenog kotorskog klana, početi rat do istrebljenja. Na jednoj strani u Škaljarskom klanu ostali su braća Vukotić i Igor Dedović, a na suprotnoj strani našao se Kavački klan sa Radojem Zvicerom i Slobodanom Kašćelanom na čelu. Opšte poznata je činjenica da je taj sukob nastao u pogledu podjele dobiti, odnosno distribucije opojne droge na teritoriji Zapadne Evrope, i taj sukob započeo je u Zapadnoj Evropi i preslikao se u zemlje Zapadnog Balkana, samim tim i u Crnoj Gori. Sa teritorije Španije rat se za samo par mjeseci preselio na Balkan, i to prvenstveno zahvaljujući kokainu u Valenciji, koji Goran Radoman nije htio da vrati. On je ostao dužan tih 200 i nešto kilograma kokaina. On je prosto neko ko je osumnjičen za tu krađu. To prosto nije ostalo tajna u samom klanu.
i naravno da je za to usledila osveta. Pritisci na Radomana da vrati kokain počeli su dizanjem u vazduh blindiranog Audija Podgoričanina Milana Vujotića u februaru 2015. godine. Detonacija na parkingu u bloku 5 zatresla je čitavu Podgoricu. Vujotić se tada smatrao važnom figurom Kačana. Oštećeni Milan Vujotić u tom momentu se nalazio u kafe baru Chaplin koji se nalazi u neposrednoj blizini samog mjesta događaja. Odmah, pošto je ušao u lokal nekih možda desetak minuta, došlo je do eksplozije ispod njegovog vozila. Izvršilac je postavio eksplozivnu napravu ispod vozila. Vozilo je bilo blindirano. Ali s obzirom da se radi o vojnom eksplozivu, ima jako brizantnu moć, probilo je blind vozila i uništio je vozilo. Vjerovatno je taj koji je postavio eksplozivnu napravu ispod vozila mislio da će žrtva biti u vozilu u trenutku aktiviranja eksplozivne naprave. Međutim, u ovom slučaju on je izašao iz vozila. Toga dana sa Vujotićem je bio njegov tada maloljetni sin koji je ostao nepovrijeđen. Požar se širio nakon aktiviranja eksploziva, jer kod aktiviranja eksploziva često se vozila i zapale. Nastane požar, su visoke temperature, oko 6000 stepeni temperatura koja se proizvede u aktiviranju tog eksploziva. Osim Vujotićevog, u eksploziji je uništeno još nekoliko automobila, dok je radnica obližnjeg kioska lakše povrijeđena. I potpuno uništenje na dva vozila koja su bila u neposrednoj blizini ovog vozila u momentu aktiviranja eksplozivne naprave. Također, ovom prilikom je konstatovano da je nastala šteta i na 6 putničkih motornih vozila. Ime Milana Vujotića prije ovog slučaja nije pominjano u medijima, ali njime se bavila policija tokom 2011. u dokumentu naslovljenom Procjena opasnosti od organizovanog kriminala. On je u bijeloj knjizi označen kao neko ko se bavi sumnjivim poslovima i ima dobre veze s kriminalnim klanovima. Ipak, protiv Vujotića nikada zvanično nije podnijeta krivična prijava. Što se tiče Milana Vujotića, mi smo ga u policiji tretirali kao bezbjednosno interesantno lice i s tim u vezi imali smo neka saznanja da je blizak sa licima iz kriminalne sredine. Nije smo u tom momentu raspolagali nekim detaljnim ili jačim saznanjima vezano za njegovo djelovanje na području Crne Gore ili van Crne Gore, osim tih saznanja. Inače, zvanično Milan Vujotić nikad nije osuđivan za bilo koje krivično djelo, osim za krivično djelo nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici i nekih sitnih prekršaja po pitanju bezbjednosti saobraćaja. Dok je uviđaj još trajao, inspektori su u prostorijama podgoričke policije od Vujotića pokušali da saznaju ko stoji iza umalo kobne eksplozije. Tom prilikom oštećeni Milan Vujotić je izjavio da ne zna razlog i motiv da bi neko učinio neko ovakvo djelo koje je usmjereno protiv njega i njegove imovine i porodice. Također, ovom prilikom je naveo da vodi sasvim miran porodični život i da nema neraščišćenih računa sa bilo kim kako u zemlji, tako i inostranstvu. Istražitelji su uzalud pokušavali da dobiju neku korisnu informaciju od Vujotića, ali su iz njegovih odgovora shvatili da on ne želi da sarađuje. Istinom nije dao bilo koji koristan podatak koji bi ukazivao na izvršioca ili eventualno na motiv izvršenja ovog krivičnog djela, ako je evidentno usmjereno bilo prema njemu, iz razloga što je stavljena i aktivirana eksplozivna naprava ispod njegovog vozila, neposredno pošto je izašao iz vozila i ušao u navedeni lokal Chaplin da pije kafu. Također, tom prilikom nije htio ni da navede razlog kupovine blindiranog vozila i nije naveo da je po bilo kojem pitanju ugrožen ili da mu prijeti opasnost kako njemu, tako i njegovoj porodici. Nakon detaljnog ispitivanja, Vujotić je na trenutak popustio i otkrio nešto što će kasnije istrazi biti od koristi. U jednom momentu je samo naveo da je u nekih zadnjih desetak dana pred izvršenje ovog krivičnog djela primijetio neka njemu nepoznata lica da prolaze njegovom ulicom u dijelu grada gdje on živi, tačnije u naselju Masline, a čemu on nije pridavao ama baš nikakvu pažnju. I toga dana, kao ni nakon toga, ne osjeća se ugroženim i da nema ama baš nikakvih neraščišćenih računa kako sa licima u zemlji, tako i inostranstvu. Razlog kupovine blindiranog auta je naveo fakat da voli dobra auta i da se osjeća sigurno u njim. Istraga o ovom slučaju i dalje traje i pored toga što sve upućuje da iza njega stoji dobro organizovana kriminalna grupa.
To nam je potvrđeno iz Podgoričkog osnovnog tužilaštva. Stručnjaci su utvrdili i kako je došlo do eksplozije. Da, eksploziv je aktiviran putem sistema za daljinsko aktiviranje. Pa, pokon srećom izbjegnuta tragedija lica koje se nalazilo u vozilu. To je osnovno. Jer je eksploziv probio blind ploču ispod vozila koja se nalazila. I sigurno bi stradalo lice da je bilo u vozilu. Po izlasku iz policijske stanice, Vujotiću se gubi svaki trag. Prvi put istražitelji za televiziju Vijesti otkrivaju gdje je otišao. Nakon eksplozije, oštećeni Milan Vujotić je napuštio Crnu Goru preko graničnog prelaza Debeli Brijeg naredni dan i po našim saznanjima iz Republike Hrvatske je otišao za Italiju. Tadašnji ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević obećao je da će policija učiniti sve da se slučaj brzo razriješi, a insistirao je i na utvrđivanju odgovornosti u policiji. Posljednja dešavanja u zadnjih pola godine u Podgorici prosto više ne mogu da dozvole toleranciju da isti ljudi rade na odgovornim mjestima, da nam se dešavaju ovakvi slučajevi. Dakle, ovo je u nadležnosti uprave policije, dakle od njenog vrha do dna. U Podgoričkom centru će neko zbog ovakvih stvari definitivno morati snositi odgovornost. Prozvanim se jedino osjetio ili mu je to sugerisano ondašnji šef crnogorske kriminalističke policije Milan Tomić. On je dan nakon Konjevićeve izjave podnio ostavku. Njegovo mjesto nuđeno je Miodragu Lakoviću, koji je to odbio, ali Tomićevu fotelju nije odbio Milovan Pavićević, koji kao šef kriminalističke policije, baš kao ni tadašnji direktor Slavko Stojanović, nisu mogli da zaustave seriju ubistava, već su, pokazat će vrijeme, jedino nijemo brojali leševe, ne snoseći za to nikakvu odgovornost. Dok je Konjević obećavao, Vujotić je iskoristio priliku i napustio Crnu Goru. Milan Vujotić je prema našim saznanjima legalno napustio Crnu Goru i mi nemamo u tom pravcu nikakvih detalja koje mogu da bi konkretno saopštili vezano za dotičnost. I pored toga što se operativno vjeruje da je Vujotić jedan od organizatora brojnih zločina koji su potom uslijedili, istražitelji protiv njega nisu uspjeli da prikupe dokaze. Potjernica za Milanom Vujotićem je raspisana, ali ne zato što je član kriminalne grupe. Prema saznanjima uprave policije za lice Milan Vujotić je raspisana nacionalna potjernica od strane Osnovnog suda u Podgorici zbog pravosnažnosti presude i izdržavanje kazne zatvora zbog krivičnog djela nasilja u porodici. U prvoj epizodi serijala televizije Vijesti otkrivamo i detalj koji javnosti do sada nije bio poznat, a odnosi se na podmetanje eksploziva pod Vujotićev automobil. Što se tiče nadzornih kamera i videozapisa koji su izuzeti pregledavanjem vezano za taj događaj, da su iste dijelom zabilježile sami moment aktiviranja eksplozivne naprave i jednom za sada nama nepoznato muško lice koje se udaljava od mjesta eksplozije u pravcu bloka 6. S obzirom da je ovaj još uvijek slučaj na kojem se radi, ne bih dalje otkrivao detalje, u cilju dalje istrage. Nekoliko sati nakon eksplozije u Podgorici u zgradi na Novom Beogradu ubijen je Goran Radoman. On je tako postao prva žrtva krvavog kokainskog rata. Radoman je ubijen u podzemnoj garaži te zgrade u kojoj je i stanovao. On je oko ponoći došao u tu svoju zgradu, parkirao je automobil i onda je krenuo prema liftu koji vodi sad iz podzemne garaže, naravno gore na ostale spratove. Šta je tu ono što je ostalo zanimljivo? Ta garaža jeste pokrivena na video nadzorom, znači tu su bile kamere, međutim svaka od tih kamera je bila podignuta u vis. To prosto tako da snimak ne postoji, znači neko je vrlo vodio računa, što se nije dešavalo u ostalim ubistvima koje su se kasnije dešavala u klanu, ali očigledno da je ono što je policija i ocenila sama da je izuzetno profesionalno ubistvo. Rođeni Cetinjani nije uspio da dođe do lifta. Nepoznate osobe njegov povratak čekale su iza pregradnog zida u garaži odakle su pucali. U njega je ispaljeno oko 25 hitaca. On je pao tu mrtav
i nađen je nekih 45 minuta posle ponoći. Komšija koji je naišao je video telo, pozvao policiju i tako je krenuo taj uviđaj. Taj uviđaj jeste otkrio to što smo već rekli, da je samoubistvo zaista profesionalno, urađeno perfektno, mislim, u tom nekom smislu, i dalje od toga ne. Da, ono što je otkriveno jeste da je Radoman taj prva žrtva upravo zbog te krađe kokaina. Ubistvo nije slutilo na početak dugogodišnjeg krvavog rata u kojem je nekad jedinstvena kriminalna organizacija, sada podijeljena u dva tabora, pokazala sve odlike najjačih mafija širom svijeta. Ono što je izdvaja jeste da je ona ubjedljivo najsmrtonosnija kriminalna organizacija na našim prostorima. Od svih do sada registrovanih izdvaja po grubosti, po surovosti i po nečem što bi se moglo nazvati argumenti oružja. Kada bi trebali da ove dvije grupacije ili ova dva suprotstavna klana, da im odredimo neko mjesto u nekom kriminološkom, dakle teorijskom smislu, onda bi mogli reći da je to kompilacija profesionalnog i specijalizovanog tipa kriminalne organizacije. Do kobne noći srpska javnost nije čula za Gorana Radomana, ali jesu bezbjednosne strukture, što je bio razlog da odbiju njegov zahtjev za dobijanje državljanstva Srbije. Srpska policija jeste imala operativna saznanja o tim kriminalnim aktivnostima koje se vezuju i za njega, a i za njegovog brata Vladana. I ti podaci su trajali prilično dugo, ih je policija imala pre nego što je taj zločin izvršen. Oni su od 2009. imali podatke da se Goran i Vladan bave švercom kokaina. Oni su imali tu neku pomorsku kompaniju koja je bila transnacionalna, znači prekookeanska, bavila se prekookeanskom trgovinom i Goran i Vladan su bili pod prismotrom tih nekih velikih svetskih službi koje se bave istragom o švercu kokaina, tako da naravno da su ti podaci došli i do srpske policije i to je bio i razlog što je Radoman nekoliko mjeseci pre nego što je ubijen, odbijen iz tog njegov zahtjev za srpsko državljanstvo je odbijen. Operativna saznanja na koji način se švercuje droga imali su i crnogorski istražitelji, ali kako i sami priznaju, razmjena podataka na međunarodnom nivou je zanemarena, a prioriteti pogrešno shvaćeni, zbog čega je ogromno vrijeme izgubljeno. Oni su de facto vršili krivična djela na relaciji Južna Amerika, obala Zapadne Evrope i područje Zapadne Evrope. A onda smo imali novac koji dolazi sa tog područja i koji se u Crnoj Gori koristi na razne načine. I mislim da smo uopšte kao sistem podcijenili tu problematiku, da nismo dovoljno vodili računa o tim krivičnim djelima koji se, jer smo smatrali da je to problem nekoga drugoga tamo. Da ta djela koja se vrše u Zapadnoj Evropi ili se vrše u Južnoj Americi, da se na neki način nas ne tiču. Jer znate da policija je dosta bila, vjerujem da i danas, opterećena statistikom i nešto što nije vaš predmet direktne pažnje ili nešto što vas direktno pogađa na vašem području, niste baš toliko, uvijek imate neki prioritet koji vam se tu dešava i koji pokušavate kad ga riješite ili kad ga procesuirate da to prikažete kao neki rad i kao neku statistiku. Zato istraživanje kriminala koji se dešavao daleko, a vi imate samo odjek kroz novac koji dolazi, nije bio, da kažem, u primarnom fokusu policijske pažnje. To je to izgubljeno vrijeme. Operativna saznanja o poslovima s kokainom jedino su što su crnogorski i srpski istražitelji imali i o Goranu Radomanu.
on u Srbiji nije bio osuđivan, protiv njega nije ni vođena istraga, nikakva krivična prijava. Ono što se zvanično znalo o njemu jeste da su se neke dve istrage vodile protiv njega, zvanične konkretno u Crnoj Gori, jedna zbog tog pokušaja ubistva iz nekog ranijeg perioda i to nošenje pištolja koje mu je bilo oduzeto u raciji u diskoteci Maximus. Saznanja o Radomanu nisu imale ni njegove komšije, sa kojima su novinari razgovarali odmah nakon ubistva. Komšije su rekle da se on tu doselio nekih 3 mjeseca ranije, tu je živeo sa suprugom, sa 2 ćerke i sa sinom. I to su ti luksuzni stanovi koji se zaista čak i ne oglašavaju kada se izdaju na oglasima i tako dalje. To prosto su stanovi koji su agencijski rezervisani za jake igrače i retko ko, naravno samo neko ko ima jako puno novca može da iznajmi takav jedan penthouse. To je zaista prosto jedan ogroman prostor koji zauzima celu tu površinu tog posljednjeg sprata zgrade. Komšije kaže da su oni nisu družili ni sa kim u toj zgradi, prosto eto viđali su ženu, viđali su decu, ali nikakav kontakt neki bliži sa njima nisu ni imali, verovatno i samim tim da su oni tu živjeli tek 3 mjeseca. I upravo taj period od 3 mjeseca je ta ključna priča zašto i dolazi do tog prvog ubistva koje je napravio taj ceo slom i ceo taj rat između Kavačkog i Škaljarskog klana. Da je ubistvo Radomana povezano sa podmetanjem eksplozivne naprave ispod Vujotićevog automobila, javno se govori od prvog dana. U policiji to do danas ne mogu da potvrde. Sigurno da je da se radi o sukobu ovih kriminalnih grupa, a da li je direktna posljedica samopostavljanja i aktiviranja eksplozivne naprave pod vozilo Vujotića, konkretna posljedica ubistva Radomana, ne raspolažemo sa tim podacima. To dešavanje koje je vezano za samog Radomana je moment koji dovodi do rascepa ta dva klana i do rata koji je prosto postao najveći mafijaški rat na Balkanu. Sa druge strane, istražitelji iz Srbije vjeruju da raspolažu s dokazima o tome ko je direktno umješan u ubistvo Gorana Radomana. Nakon izvršene obdukcije njegovo telo je preneto na Cetinje, gdje je njegova porodica i on je tamo i sahranjen. Jako puno ljudi je bilo na toj sahrani. Ono što je ostalo prosto da nije moglo da promakne novinarima koji su tamo bili jeste da je otprilike svako od ljudi koji su bili prisutni na sahrani rekao neka Božja kazna stigne Karvnika. Do danas niko nije uhapšen, niti je zvanično osumnjičen za taj zločin. Ono što je pretpostavka policije jeste da je u taj zločin bio umešan da li kao organizator, da li kao izvršilac pripadnik Kavačkog klana Davorin Baltić, koji je takođe ubijen u Beogradu 1. januara 2018. Baltićeva umješanost u Radomanovu likvidaciju nikada nije dokazana, a njegova porodica je demantovala da je Davorin imao ikakve veze sa kriminalnim grupama. I oni, baš kao i mnoge porodice, čiji su članovi izgubili živote u obračunu krimi klanova, traže od istražitelja da se otkrije istina i kazne zločinci. Prije nego što je to učinilo crnogorsko pravosuđe, mnogima je presuđeno i prije suda, i to kaznom koju crnogorski zakon odavno ne poznaje, smrću. Ubistvo Radomana koje je pokrenulo niz surovih likvidacija u javnosti je brzo palo u zaborav. Samo 2 mjeseca kasnije hici su ispaljeni, kako će se kasnije utvrditi, greškom u nevinu osobu. Od tog trenutka postaje jasno da ubice ne biraju ni vrijeme ni mjesto u ovom krvavom ratu crnogorskih klanova.